Projekat Kontrola komaraca u prekograničnoj oblasti 2. Rezultat je prekogranične saradnje Hrvatske i Srbije. Vodeći partner je Nastavni zavod za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije, dok su ostali partneri Zavod za javno zdravlje Sombor, Zavod za javno zdravstvo Požeško-slavonske županije, Fond Evropski poslovi Autonomne pokrajine Vojvodine i Institut za javno zdravlje Vojvodine. Implementacija projekta počela je 15. marta 2021. godine, a završava se 14. avgusta 2023. godine. Ukupan budžet projekta iznosi 984.670 evra i 78 centi, od čega je vrednost donacije 836.970 eura i 14 centi. U Somboru 7. avgusta 2023. godine održana je zatvarajuća konferencija u okviru Most Cross 2 projekta, gde su prisutnima prezentovani postignuti rezultati u okviru ovog projekta. Profesorica biologije i hemije Magdalena Sikora ispred Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije prisutnima je izložila šta je sve urađeno tokom projekta na teritoriji županije, kao i značaj prekogranične saradnje Republike Hrvatske i Republike Srbije. Direktor Instituta za javno zdravlje Vojvodine, profesor dr. Vladimir Petrović, istakao je da je Most Cross 2 projekat ostvario odlične rezultate, posebno u 2 polja. Most Cross 2 IPA projekat prekogranične saradnje dao je, ja bih rekao, vrlo dobre, odnosno odlične rezultate u 2 polja. Prvo je uspostavljanje sistema ranog upozoravanja na prisustvo pretnji koje mogu da uzrokuju vektorske bolesti, posebno ako je vektor komarac, imajući u vidu da prenose bolesti koje spadaju u grupu potencijalnih pandemijskih pretnji. S druge strane, cilj projekta je bila edukacija stanovništva i još pored toga je jako važna edukacija predstavnika lokalnih samouprava. Iz prostog razloga što kontrola komaraca, kada ste jednom upozoreni da postoji pretnja, svodi se na primjenu odgovarajuće mere. Na ovaj način, sistemom ranog upozoravanja, mi možemo da ostvarimo pravu meru, pravo vreme na pravo mjesto. Prisutnima se obratila i profesor dr. Sanja Bjelović iz Instituta za javno zdravlje Vojvodine, te je iznela šta je sve urađeno projektom. Nakon 2,5 godine zajedničke saradnje, nažalost danas završavamo nešto što je bilo lepo i plodonosno. U svakom slučaju u projektu je učestvovao Zavod za javno zdravlje Sombor, Nastavni zavod iz Osijeka, Zavod za javno zdravstvo iz Požege, Institut za javno zdravlje Vojvodine i Fond za evropske poslove. Projekat je podrazumevao pre svega nabavku opreme za uzorkovanje komaraca, postavljanje bilborda, odnosno sledećih panoa koji imaju za cilj da obaveste stanovništvo o značaju uhvatanja komaraca i sprečavanju nastanka zaraznih bolesti koje se prenose tim istim komarcima. Projekat je obezbedio unapređenje svakog od navedenih institucija koje su radile u njima, obezbeđivanje edukativnog materijala, prenošenje znanja i podizanje nivoa znanja kako među zaposlenima, tako i među stanovništvom, unapređenje uslova rada, povećanje broja zaposlenih u zavodima, odnosno institutima koji su učestvovali u tom projektu i na kraju implementacija u zajednicu koja je uspešno ostvarena. Tako da je projekat ostvario sve svoje ciljeve, sve svoje zadatke i stvarno nam je jako žao što se završava. Ono što je najlepše od svega, ljudi čine svaki deo posla, pa tako i ovde. Upoznali smo veliki broj saradnika, ostvarili izuzetno pozitivnu i povoljnu prekograničnu saradnju i nadamo se da će se ona kao takva i nastaviti. Dr. Jelena Zelić iz Zavoda za javno zdravlje Sombor prisutnima je predstavila šta je sve urađeno na teritoriji Zapadno-bačkog okruga. Danas imamo u Somboru završnu konferenciju projekta Most Cross 2, koji je predviđen kao nastavak projekta Most Cross 1, koji je bio predviđen da unapredimo situaciju sa komarcima na projektnom području koji obuhvata Osječko-baranjsku županiju i Zapadno-bački okrug u Vojvodini. Predviđeno je da uradimo uzorkovanje komaraca, determinaciju komaraca, da u komarcima odredimo da li postoje eventualno prisutni virusi i bolesti koje prenose komarci i da upoznamo građanstvo u što većem broju sa značajem bolesti koje prenose komarci. Također postavljeni su bilbordi koji uništavaju komarce i koji pored svoje vaspitne uloge imaju ulogu i da uništavaju određen broj komaraca koji će uleteti u ove bilborde.
Inovacijama kao što su svetleći bilbordi za privlačenje i suzbijanje komaraca, štitimo sebe i zajednicu u kojoj živimo. Sistem ranog upozorenja na prisustvo zaraznih bolesti koje prenose komarci, kao i metode suzbijanja komaraca, uspešno su implementirani kroz projekat MOS/2. Projekat je sufinansiran sredstvima EFRR i IPA 2 fondova Evropske unije.